Tradicionalni bodybuilding turne Novice Puljičić ove godine biće održan 8. oktobra u sali Bioskupa Zvezda u Boru, rečeno je na sastanku organizacionog odbora ove sportske manifestacije. Očekuje se najveći broj učesnika do sada, a prema rečima organizatora turnir će imati međunarodni karakter jer se očekuju i takmičari iz drugih država. Također od ove godine memorijalni turnir Novice Puljičić ima i karakteristike nacionalnog takmičenja. 15. tradicionalni turnir Novica Pavličić u bodybuildingu i fitnessu održat će se u nedelju 8. oktobra u sali Bioskopa Zvezda u Boru. Se tiče naših takmičara, nastupit će 7 takmičara iz Bora, što je rekordan broj, na čelu sa Snežanom Radojkovićem, našom takmičarkom koja je pre dve nedelje u Austriji na internacionalnom takmičenju osvojila izvanredno 6. mesto. Takođe, jedan od učesnika koji će nastupati za bodybuilding klub Partizan je Srboslav Lazić, prošlogodišnji sportista grada Bora. Mi ćemo svi njih podržati i oni će pokazati svoju formu sa kojom će nastupiti kroz dve nedelje u Beogradu na državnom prvenstvu. Koliko se ukupno učesnika očekuje, koje će kategorije biti? Pa ovog puta očekujem rekordan broj učesnika, preko 60, iz razloga što je od ove godine memorialni turnir Novice Puljičić priznat kao nacionalno prvenstvo i boduje se za stipendiranje takmičara, tako da svi zainteresovani za te stipendije sportske doći će na ovo takmičenje i svi reprezentativci. Također očekujem ove godine da će biti međunarodno takmičenje, zato što su prijavili učešće ekipe iz Slovačke, Slovenije, Crne Gore, Bosne i Hrvatske. Organizacija takmičenja protiče nesmetano. Opština Bor je i ove godine predvidela sredstva za nesmetano održavanje tradicionalnog bodybuilding turnira. Tako da, eto, opština Bor prepoznaje bodybuilding kao sport koji ima izuzetnu važnost za Bor i za borsku opštinu i za razvoj mladih i svih građana koji se bave bodybuildingom. Svakako da se dugogodišnja tradicija bodybuilding sporta u Boru nastavlja i kroz održavanje ovog turnira, a i kroz sufinansiranje od strane opštine Bor. Tako da je izlišno pričati o tome, znači cela tradicija nam govori koliko je bodybuilding bitan za Bor i za borsku opštinu i samim tim se tradicija nastavlja. Generalni pokrovitelj 15. memorialne manifestacije Novice Puljičić u Boru je opština Bor, a organizator Borski bodybuilding klub Partizan.